U svakom slučaju, po više detalja današnjeg posjeta, slikom idemo do našeg Ognjena Blagojevića. Ognjene, kakvu je u stvari konkretno poruku File poslao? Jesmo li na dobrom putu ili ne? Dobro večer, Nikolina, tebi svakako i dobro večer našim cijenjenim gledateljima. Pa evo, čini se da ni evropski komesar ne zna tačno na kojem smo putu. Naime, u obraćanju novinarima imao je dvije konstatacije, odnosno dvije ocjene. Najprije je rekao da odlazi iz Sarajeva ohrabren sa napretkom koji je postignut u proteklom periodu, odnosno provođenjem nekih reformi, a potom je kazao ono što već i ptice, nažalost, na grani u Bosni i Hercegovini znaju, da predstavnici Bosne i Hercegovine nisu ispunili glavna obećanja koja su dali u Briselu 27. juna. Tu je prvenstveno mislio na provođenje presude iz Strasbura u slučaju Sejdić i Finci. Razgovore sa bosansko-hercegovačkim liderima, odnosno predstavnicima političkih stranaka, ocijenio je kao veoma bitne i konstruktivne. Opširnije u priči kolege Kenana Ćosića. File je došao u BiH da vidi kako se razvija realizacija mape puta dogovorene sredinom godine u Briselu, rekao je predsjednik SNSD-a nakon sastanka. Filea je istakao je Dodik interesiralo i njegovo mišljenje o pitanju napretka BiH ka Evropskoj uniji. File je kazao da će Evropska unija poštivati dogovor u Bosni i Hercegovini, ali i da očekuje da diskriminacija manjina bude ukinuta. Predsjednik HDZ-a BiH zatražio je od Evropskog komesara dodatna 3 mjeseca za ispunjavanje obaveza iz mape puta. Ja sam uvjeren da je to dovoljno vremena da mi riješimo pitanje i presude suda u Strasburu, ali i mnoga druga pitanja, kako bi u tom vremenu, recimo negdje krajem 2. mjeseca, možda bilo naredna neka kontrolna točka i posjeta Bosni i Hercegovini. Iduća godina je šansa za Bosnu i Hercegovinu, dodao je Čović, jer nije izborna i moguće se baviti rješavanjem nagomilanih obaveza. Predsjednik SDP-a komesara je upoznao sa njegovim dogovorom s Miloradom Dodikom. Ja sam mu samo prezentirao kakav je sad put tog dokumenta, tog dogovora. Naime, vam je poznato da smo se mi u Mostaru dogovorili da ovaj dogovor sa pratećom legislativom, sa svim dokumentima koji proizilaze iz ovog dogovora. Predsjednik SDA je Filea upozorio na štetnost sporazuma Dodik-Lagumdžija te dogovora vladajuće šestorke na posljednjem sastanku u Mostaru, ali i postizborne probleme u Srebrenici. Pokušaj policije, tužilaštva, političara da vršenjem pritiska ponište izborne rezultate u Srebrenici. Smatramo da pitanje ravnopravnosti naroda, ne samo Hrvata, nego i Bošnjaka i Srba, treba odvojeno rješavati od provođenja presude Sejdić Finci. Gospodin File je rekao da oni ostaju kod svih onih reformi koji su provedene. Tihić je istakao i zadovoljstvo tvrdnjama Filea da je Evropska unija sada jače prisutna u Bosni i Hercegovini. File je naglasio i da zvanični Brisel budno prati proces približavanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, ali i korake koje domaći zvaničnici planiraju napraviti u narednom periodu.